mama, kako će doći do oltara. Sve smo poslikali kako izgleda i tako smo se sa sličicama složili i to smo mu čitali. Maja, asistentica koja je bila te godine s njim u školi, mu je svako jutro skoro čitala te socijalne priče. On kad bi dolazio na terapije, on uopće nije pratio te priče toliko. Ali kad nam Maja počela čitati, on je ovako sve isprstičen, svaku sličicu mu je morala točno imenovati. I u tim pričama smo i nepoželjna i poželjna, sva ponašanja njegova opisivali, ne znam, odlazak na bazen, odlazak s tatom u šetnju, odlazak od zubara, sve, glazbeni, likovni, svaku aktivnost koju ima i u školi i van škole su napravile, odnosno Matea, ja sam samo tekst smislila, a Matea je to sličicama potkrijepila. Tako da je to tako jednostavno funkcionira. I to je meni pokazalo da dijete u biti sve razumije i da to njemu treba i da se s njim jednostavno tako mora, da on svaku stvar u životu mora naučiti jednostavno. Neke stvari djeca, recimo urednog razvoja, nauče spontano, naučiš od starijeg brata, naučiš u školi, naučiš preko televizora, ali dijete sa autizmom moraš sve živo naučiti.